Bolje spriječiti nego liječiti. Ova narodna poslovica najbolje može da opiše trenutnu situaciju u Kolašinu, gradu koji nakon izgradnje autoputa Princeza Ksenija doživljava pravi investicioni bum. Od investicionog buma za sad Kolašin ima samo obećanja za koje ne znamo na koji način će se realizovati i koliko će to nama biti dobro od mase otvaranja tih hotela. A dobili smo definitivno manje trotoara, manje vode, lošiju infrastrukturu u svim segmentima. Nisu ni investitori zatekli sjajno stanje. Neko ko je živio u kući, koji je naročito izabrao da živi u Kolašinu zato što je mali, udobni grad, zato što mu je sve na dohvat ruke, zato što ima baštu pored, ima dovoljno sunca, ima dovoljni broj sunčanih dana, snježnih dana, sad doživi da neko silom na sramotu, mimo svih pravila, izgradi recimo zgradu od 5 spratova ispred njega, zatvori mu prilaz, zatvori mu sunce, blokira mu ulicu saobraćajem. U stanovima u kojima neće niko živjeti, koji će biti tu samo za rentu određeni broj dana godišnje. Kraj radova na autoputu najavljivao je bolje dane za one koji su odlučili da žive u Kolašinu. No pitanje je da li je zaista tako, pojašnjava novinarka Dragana Šćepanović dok priča o rodnom gradu. Glavne strepnje zamjerke građana Kolašina su da neće biti dovoljno vode. Inače Kolašin kuburi sa vodosnabdijevanjem i tokom ljeta i sad kad nema tih objekata. Hoćemo li ostati bez zelenih površina i pješačke infrastrukture? Mi već sada kuburimo sa tim. I glavna zamjerka je Kolašina da će se narušiti osnovne ambijentalne i urbanističke vrijednosti centra Kolašina na koje smo dosad bili ponosni. Mi smo bilo namjerno, bilo nenamjerno, degradirali zanimanje kao što je arhitektura i kao što je prostorno planiranje, odnosno urbano planiranje. I sada upravo vidite posljedice toga. Znači, čitav sistem zakazuje i sada bukvalno pred našim očima imamo kao mini seriju sistematsku devastaciju Kolašina kao naselja. Prema riječima sagovornika, glavni problem je vrlo loša planska dokumentacija. Gradnju centru grada radi se prema DUP-u koji je donesen prije 15 godina pod vrlo diskutabilnim uslovima, to jest tokom vrlo diskutabilne procedure, kako bar tvrde tadašnji predstavnici zakonodavne lokalne vlasti. Taj DUP još važi, on je po svemu neprilagođen tome da obezbijedi istovremeno i gradnju, ali i dobre uslove za ljude koji žive u Kolašinu. Želje investitora, ali i mještana, pokušava da uskladi prvi čovjek opštine Kolašin. Bilo kome od nas koji razmišljamo o perspektivi grada, ne pada na pamet da se zaustavljaju investicije i investitori, već naprotiv, ali s druge strane želimo da imamo jednu kontrolisanu gradnju, da se zna tačno kako se i šta gradi na određenim mjestima. Šćepanović napominje da mještani nijesu protiv investitora i gradnje, ali uz dijalog koji je, kaže, izostao. Da li ta gradnja treba da bude kontrolisana ili baš ovakva kakva je sad, pa nas iznenadi neka četvorospratnica u širem ili blizu užeg centra grada koja osvane. Znači, ovdje nije bilo dijaloga između nas koji smo odlučili da ovdje živimo i planera, pa onda ni investitora, o tome kakav mi grad želimo, šta želimo od ovog grada u budućnosti. Investitori su u Kolašin nerijetko dolazili i zbog niskih komunalija, no s ovom praksom i gotovo, pa će tako u buduće komunalije u prvoj zoni iznositi 150, a u drugoj 100 eura, kažu iz opštine. Dodaju da su mještani zaštićeni te da će za gradnju do 200 kvadrata plaćati svega 30 eura. Bile su komunalije 30 eura, bilo da radite objekat od 100 kvadrata ili objekat od 2000 kvadrata. Usaglasit ćete sa mnom da je to zaista nevjerovatno. I mi smo sada ovom novom odlukom te komunalije, po mom mišljenju, doveli negdje u red i mi ćemo taj novac koristiti isključivo za izgradnju gradske infrastrukture, kanalizacione mreže, svega onoga što novih i savremenih saobraćajnica, sve onome što nedostaje gradu. Red će, kada je riječ o gradnji, kaže Martinović, uvesti prostorno-urbanistički plan uz izradu detaljnog urbanističkog plana centra koji je u najavi. Ja sam optimista da ćemo i zaštititi prostor, da ćemo i zadržati investitore, ali da će se to raditi na korist i grada i građana, a ne nikako na štetu naše opštine.